Sportski centar Jezero sljedećeg oktobra proslaviće 4 decenije postojanja i rada. Toliko godina ima i od izgradnje zatvorenog bazena u kom je većina sugrađana naučila da pliva. Kako u olimpijskom bazenu za sve ovo vreme nije bilo ozbiljnijih ulaganja, ove godine stvoreni su uslovi da se on potpuno rekonstruiše. Krenuli smo u ozbiljnu rekonstrukciju zatvorenog bazena i tehničkog postrojenja, odnosno postrojenja koje se nalazi u podrumu za preradu vode. Radovi su počeli pre mjesec dana. Prvo su počeli radovi da se rade na antikorozivnoj zaštiti metalnih stubova, ojačanje stubova. U zatvorenom bazenu pločice su počele da otpadaju sa dna, tako da je bio neuslovan za sve koji plivaju u njemu. Sredstva za radove obezbedili su grad Kikinda, pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu i sportski centar Jezero. Zamjena pločica ivičnjaka na zatvorenom bazenu staje negde oko 5,5 miliona, a ostatak antikorozivne zaštite i ojačanje stubova košta negde oko 2 miliona. To je otprilike radovi koji se izvode ovde na zatvorenom bazenu. Dalje u tehničkom postrojenju radi se na čišćenju cevovoda zatvorenog bazena, zatim zamjena magistralnih cevi dužine oko 20 metara, debljine prečnika zapravo 200 i 250 mm, zatim zamjena leptire ventila na cevima za dovod i odvod celog sistema, zamjena gumenog kompenzatora na potisnoj pumpi otvorenog bazena. Ukupni radovi su negde oko 766.000 dinara. Ta sredstva su planirana našim budžetom Sportskog centra Jezero. Zatim radi se još i na zaštiti 3 filtera, kupovina Disney, zamjena Disney, hidroantracit, odnosno aktivni ugalj i kvarcni pesak. Znači radi se na zaštiti, antikorozivnoj zaštiti i punjenje radovi iznose negde 1.200.000 dinara. To je također planirano našim budžetom iz Sportskog centra Jezera. Uložit će se i u kupovinu vakum pumpe za poboljšanje rada solarnih panela. Ona će doprineti da se stvore uštede u potrošnji gasa. Trebalo bi još da se uradi i zamjena cevovoda protoka i dogradnje izmjenjivača na postojećem sistemu od 150 kW, ukupno 250 kW. Šta dobijemo time? Dobijemo na uštedi gasa, a dobijemo i na povećanju energiji zbog samog protoka, kako smo rekli, zbog samog protoka fluida, tako da otprilike, po mojoj nekoj proceni, procjeni stručnjaka, mogli bi da dogrevamo bazen čak za neki možda 2 i 3 stepena, što bi se odrazilo, čini mi se, znatno na uštedi potrošnje gasa, jer se preko gasa greje zatvoreni bazen, odnosno voda u bazenu. Radovi bi trebalo da se završe početkom decembra i tada će članovi plivačkog kluba vaterpolisti i ronioci ponovo početi sa treninzima. Mi imamo veliki broj korisnika, a prevashodno mi je žao što je sad uopšte ovako došlo do ovakvog stanja, ali vidite da je to neminovnost i da ovo mora da se uredi. I kad god se radi u bilo kom periodu, došlo bi do neke pauze. U pitanju je škola plivanja koja, evo, rekli smo da sljedeće godine slavimo 40 godine postojanja i 40 godina rada škole plivanja. Nažalost, evo ovo prvo polugodište ćemo propustiti, nastavit ćemo u toku sljedećeg polugodišta. A što se tiče ostalih klubova, odvijaju se na razne načine. Mi smo im obezbedili uslove ovdje kod nas u jednoj maloj sali, stonoteniskoj sali i u teretani, pa rade suve treninge, fizičku pripremu, a koliko sam obavešten, čini mi se da odlaze, ako se ne vrem, i u Bečej na treningi. Ali neka se strpe, ubrzo ćemo početi sa radom, pa će nastaviti redovno sa svojim treninzima. Već početkom sljedeće godine očekuje se i uređenje sportske hale, koja će podrazumevati zamjenu 850 stolica, postavljanje ventilacije i zamjenu plafona, kao i postavljanje LED rasvete iznad malog bazena. Novac, 98.000 evra, obezbeđen je od strane Ministarstva omladine i sporta, koje je za sredstva konkurisalo kod fondova Evropske unije.